يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، أزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. قفنا عند أركان الإيمان وشروطه، مما ذكره المؤلف من عقيدة أهل السنة والجماعة أن الإيمان قول باللسان وإخلاص بالقلب وعمل بالجوارح. Sada znači govorimo o imanu i njegovim ruknovima. Pisac knjige je došao do ovdje i rekao, kaže, da imaš taj iman. Iman je, kaže, govor jezikom, iskreno sa srcem i praktično pokazivanje tog imana. وهذا تعريف للإيمان بالمعنى الاصطلاحي، فالمعنى اللغوي الأصل في الإيمان معناه التصديق. U osnovi iman, ovo je znači šerijatska definicija značenja samog imana. A u osnovi riječi iman u arapskom jeziku, što znači u Arab, kad je kod Arab, arapskom značenju, znači potvrđivanje da je nešto istinito. Da je to istina. يقول الله جل وعلا عن إخوة يوسف، عن إخوة يوسف وما أنت بمؤمن لنا ولا كنا صادقين. بمؤمن أي بمصدق. I šta su rekli braća Jusufa kad zašli kod Jusufa? U stvari kod Jusufa. Braća Jusufa kod svog babe, kad se rekli, kad se žali šta se desilo sa Jusufom, kad smo ispričali cijelu priču, oni su rekli, kaže, ma ente bi mu'min lena. Ti, kaže, nisi mu'min u nas. Šta znači mu'min? Ne vjeruješ. Znači, šta, iman, kao iman na arabskom jeziku, znači tasdije, potvrđivanje da je nešto istina. Vjerovanje u to da je to tako. A ovo prvo definiciju smo spomenuli, ovo je šerijatska definicija. Hada ma'nahu fil lugha. Ovo je znači jezik znači. Amma fil šar' fil istilah. U šerijatu, na šerijatskoj definiciji. Fa inna ma'nahu الإيمان كما قال المؤلف قول باللسان وعمل وقول باللسان لحظة أنه قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح لا بد من هذه الأركان الثلاثة. نعم شتى إيمان وشريعة ديفينيسي يسرس ما قول يزكم وبيجيني سرسم إذا هذه سوين تيلون تو براكتشنو بغزيبان تو إيمان. ولا يصح إيمان عبد بمجرد القول أو بمجرد الاعتقاد بل لا بد أن يضم إلى القول والاعتقاد العمل. كان شيء مورا سفتي صار فمين تود ده مورا سفتي ستان مورا يبي بريس وده ده بيما بيو إيمان. كان نية بود نية دوبل كان شيء الشخص كيما غوغو ده كاجي ده كاجي سام ده بيري نقول كوره غوغو دي أسفار مورا سبريس وتي ترتش أسفار توي ديالا ده شيء كرادي بنيم. ولو قال عبد أنا مؤمن قال بلسانه أو قال لا إله إلا الله وقال أعتقد بأن الله هو الإله وأن الله هو الرب وأعتقد أن الله هو الخالق والرازق وإلى آخره، لكنه لا يعمل بجوارحه أي لا يصوم ولا يصلي، فهذا ليس بمؤمن. I kad bi čovjek rekao, potvrdio svojim jezikom svoje iman, svoje vjerovanje, ili rekao, ja sam ubijeđen da nema druga Boga osim Allaha, i vjerujem da Allah subhanahu wa ta'ala smrćuje, da uživljava, da oskrbljava, da radi ovo, da radi ono, sve ove stvari ne bi mu koristilo, ukoliko šta, ne bi praktično pokazivao taj svoj iman, praktično djelovanje, praktičnim djelovanjem pokazivao taj svoj iman. To jeste, čovjek ko kaže, vjerujem Allah subhanahu wa ta'ala, s druge strane, niti posti, niti klanja, niti ništa radi, takva osoba, kaže, nije mu'min, nije vjernik. وقد أجمع أهل العلم المتقدمين من الصحابة وكبار التابعين على أن العمل هو ركن في الإيمان. И сложилось ислам шеченяци звала, как что со сахаби и как что со великани табиини, да е дело рукн самого имана. ومعنى المقصود بالعمل هنا. تعمل ذات شيء سامو إيمان. المقصود بالعمل هنا أداء الأعمال الواجبة كالصلاة والصوم والحج. وقراءة القرآن وإلى آخره، هذه كلها ركن في الإيمان. Šta znači ovo da je djelo rukn ili temelj samoga imana? To znači samo da čovjek radi obavezno mora ima kod sebe stvari koje su vađib, obavezne same po sebi. Pa kao što je na primjer namaz, kao što je zeka, kao što je hađ, kao što je čitanje Allahu subhanahu wa ta'ala knjige ili Kur'ana i drugi stvari koje su same po sebi obavezne. وقد ضل في باب الإيمان طوائف منهم المعتزلة والمرجئة. Imate skupine koje su zalutali znači pitanju spoznaje samoga imana. Pogrešno su shvatili šta iman. Jedna od tih skupina su Mu'tazile i Murdžije. Ul Jahmije yaqulun bi anna al iman yumkinu an yakuna bil qalb. Al Jahmije na primjer govori jedno od sekti koji su isto tako zalutali, kaže iman je dovoljno, kaže samo kaže mumkin yakuna faqat bil qalb. Da iman može biti samo dovoljno samo da srcem da se mu'min i gotova stvar.
فإذا قال أنا مؤمن بقلبه خلاص يعتبر مؤمن ومسلم ويدخل الجنة ويعتبر كامل الإيمان كجبريل وأبي بكر عمر. فكوني على primer kao čovjek kaže ja sam srcem vjernik, ja vjerujem srcem, što kod nas dosta radi na recu, al'a. Kao ja sam vjernik srcem, on je gotov, on je potpunog imana, on ruši sve ispred sebe, on je poput Bekra, poput Džibrila, on je u džennetu, on nema nikakvih problema više. ويكفي في الرد على هذا أن يقال إذن إبليس من المؤمنين من أهل الجنة لأنه يؤمن بأن الله هو الرب هو الخالق قال ربي بما أغويتني فهو يؤمن بأن الله هو رب وإبليس يعرف إذن إبليس أعلم بالله من الجهمية والجهم صفوان الله قد قلنا ويستوانا جهمية نوو شتو أني كاجو شتو لبتا يبوكو ورچنو يسته وندا سلوبو نمرج مجم رجي أكو إيمان da se kaže srcem samo ja vjerujem, onda je i šeitan mu'min, i musliman vjernik i ući će u džennet. Zašto? Zato što je i sam šeitan priznao gospodara kao gospodara, Allaha kao gospodara. Pa kada je rekao, rabbi bima agojteni, gospodaru, zbog toga što si me odveo u zavodu, što znači ovo gospodaru? Znači priznao Allaha subhanahu wa ta'ala kao gospodara. Po džehemijama on je najveći vjernik koji će ući u džennet i gotova stvar. Međutim, slovno možemo reći, šeitan je boljeg imana, bolje da poznaje stvari nego ti sam džehmin safan. A taj fitanijah al murđijah. Druga skupina murđije. Kako su oni zalutali po pitanju imana? Summu murđije min al-irđa, wa huwa at-ta'khir, ta'khiru al-amal. Oni se zovu murđije, zašto se zovu murđije od riječi ta'khir? Irđa, to jeste kašljenje samoga djela. Kako vi ćete? Bi ma'na annahum yaqulun al-iman yakfi an yaqul al-insan bi lisanih wa ya'taqid bi qalbihi afdal qalilan min al-murji'a فيقول لا اله الا الله محمد رسول الله ويعتقد بقلبه ويعتبر مؤمن كامل الايمان كابي بكر وعمر ولو لم يعمل بجوارحه يعني كاج سبحان الله كاج كوي مؤمن كوني كاج مؤمن فيني كوني كوي potvrdi da nema drugog boga osim Allaha jezikom i kaže da je ubijeđen tim srcem što se tiče tela zaboravi ga ko što se tiče znači imana kao imana njima dovoljno ove dvije stvari oni su malo bolji od džemija ali svi oni isto tako u dalekoj zabludi. Zašto? Zato što su odvojili djelo i rekli, čovjek koji kaže nema Boga, osim Allah, priznaje Allah kao jedinog idola Boga, priznaje Islam, i kaže da ubijeđen, sada je utek, kad su pitanje te stvari, ubijeđen sa srcem, šta? Takva osoba je punog imana, potpunog imana, i takva osoba ide u džennet, nema nikakvih problema. من هؤلاء المرجئة هم طوائف منهم من يقول لا يشترط مطلقا ومنهم من يقول هو يؤثر في الإيمان لكن الإنسان لا يكفر إذا ترك العمل. نعم. ما جوتيم سامي المرجئة سمالو ديالك بيتانيو إسواري بيتانيو إلو بيتانيا. فنكي كاجو سمالا دا تا إيمان تا تا ديالو كيو نبي بيسو إيمان. Oni su rekli samo govori šta? Srce ili te kad ubjeđenje. Pa kaže ovo djelo, kaže ovo djelo, kaže uopšte ne mora, neki skupine kaže uopšte ne, nema nikakvog djela, nikakvog udjela nema na sam iman. Za drugi kaže ne, kaže ima, kaže malo udjela, ima djelo, ima udjela i uticaj na sam iman i vjerovanje, ali ako bi čovjek ostavio u potpunosti djelo, to ne utiče na njegov iman. Isto je na zabuda. Kad je kolil ba'd med dalil ala anna l'amal ruknu fil iman. Nahanu ta'uvadna anna lasna darawish ka rafidha wal shi'a. Iza kala lahom šeikh še'an صدقوا بدون دليل بس هكذا يكون برؤوسهم من غير ان يسال والمفترض من المقلد ان يسال الشيخ ما الدليل والا انت كاذب لا neko može od vas da pita šeha dobro šeha daj ti dokaz sad da je djelo iman da djelo ulazi u definiciju imana da nije dovoljno samo jezik i srce nego da je djelo mora ući u iman jer mi nismo kaže šeha nismo mi poput derviša sufija i šija i rafidija koji kažu šta god im šeha kaže da ovako maši glavom i jeste klanjamo se njima ne mi kaže slijedimo znači sa dokazom Al-adilla ala hada kathira fil Qur'an wa sunnah. Dokazi kada pitanje ova stvar da iman ulazi, da djelo ulazi u definiciju imana, mnogi su u Kur'anu i sunnetu. Min dhalik qawlullah jalla wa ala wal asri inda l'insana la fi qusr illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. Faqarana al-amal s-salihat bil iman bima yadul ala anna al-amal amal s-salihat alladhi huwa rukn al-amal min al-iman wa illa lam yaqrin baynahuma hadha qad kathir fil Qur'an. Jedan znači mnogi su dokazi, a jedan od dokaza jeste gdje Allah subhanahu wa ta'ala sura Al-Asr kaže wal asri inda l'insana la fi qusr zaista čovjek propast, to si oni kaže šta? Illa alladhina amanu wa amilu s-salihat, to si oni koji vjeruju i šta je dalje? I čine dobra djela. Što znači Allah subhanahu wa ta'ala povezao je šta? Samo djelovanje sa imanom. I ne može se subhanahu odvajati djelo od imana. Inna alladhina amanu wa amilu s-salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. A oni koji vjeruju i rade dobra djela imate jannatul firdaus kao šta? Boravište. Inna alladhina amanu wa amilu s-salihati sejđa lahum ar-Rahman wudda. Oni koji budu vjerovali i radili dobra djela Allah će učiniti voljenim.
هذا كثير في القرآن. نوغو قرآن سبحانه وتعالى. نوغو قرآن. البخاري عقد باب في الصحيح. في صحيح قال باب الإيمان قول وعمل. ثم ذكر أحاديث كثيرة الذي يريد أن يطلع يذكر يرجع إليها. استمع البخاري صحيح كين صحيح البخاري. Spomenuo jedno poglavlje, kaže, poglavlje, znači naslovio, kaže poglavlje da je iman govor i djelo. Pa je nakon toga spomenuo mnoge hadise koji ukazuju na to da je govor iman i djela. Na atikum hadith da iman govor i djelo. Hadith wahid. A mi ćemo spomenuti jedan samo hadis. Hadith an Nabi alayhi salatu wasalam qal al iman bid'un wa sittuna wa fi riwayatin bid'un wa sab'una shu'ba. A'laha qawlu la ilaha illallah. Hada qawlu lisan. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق وهذا عمل أيوة. والحياء شعبة من الإيمان هذا عمل قلبي أيوة يا يا يدوستان إيمان سبحان يا يدوستان الحديث كل كذي ده ديالو ولازي ودفينيسي إيمانا يكاجي بسلاني صلى الله عليه وسلم الحديث ده إيمان كاجي شدسيتي نشتو أغرناكا شدسيتي نشتو أغرناكا نايوشي أغرناكا يشتا لا إله إلا الله أوه إيمان يشتا je li govor i ubjeđenje ili djelo? Šta je? Govor. Najniži vid imana jeste šta? Da čovjek ukloni nešto što smeta na putu. Šta znači ovo je? Ovo je djelo. Razumijete? A kaže, stid je dio imana. A ovo je djelo? Srce. Znači u hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuje tri stvari koje se vežu, tri stvari koje ukazuju na iman, a jedna stvar ukazuje na jezik, druga stvar ukazuje na djelo, a treća stvar ukazuje na ubjeđenje. طيب ومن هنا نعرف بعض الناس اذا قيل له لماذا لا تصوم لماذا لا تصلي لماذا لماذا يقول لماذا تنكر علي التقوى ها هنا فما رايكم بهذا الكلام ima ljudi koji kažu kada ne klanjaju na primjer ne klanjaju ne posti ništa ne radi i ti mu dođeš klanjaj bačoviće posti radi nešto on kaže ma bogobojaznosti hoće šta to ti mene negiraš ovdje je bogobojaznost Šta ćemo mu reći? Kada kadir mođud ili la? Na, mođud inda na kadir. Mal džavab ana? Kako ćemo odgovoriti? Puno imamo u ovoj situaciji da se kod nas desi. Koji da te želim tam ti perije srce? La la, hada džavab. La i trđi. Nako, hada, hada bada bil murđija. Hada je murđija. Ali madira na iši. الذي يقول هذا الكلام هو مذهب من مذهب المرجئه والله يقول برضه دائما هم الذين يقولون التقوى هنا ولا احتاج الى عمل كذا كاجو كذا كاجو شو يقول يمو ايمان يعني بوستك يعني ايمان مود اللي كاجو تي سي مرجئه تي سي نبرات مرجئه وانا رد عليه بالنصوص التي ذكرها عشان ما تقول سوي هايت ما دوكس ما حديث ما كويس ما سمعنا مره قبل ايما يش نو يجي دوكي دوكي هايت حديث كوي يقول هذا الصالح ولكن النيه ايضا شرط في العمل النيه والاعتقاد هذا شرط في العمل isto tako kad je u pitanju djelo i ubeđenje nijet je isto uslov za samo djelo nijet je uslov za samo djelo nijet je uslov na samo ubeđenje isto ولا يصح عمل انسان الا بنيه i nema nije čovjekovo djelo ispravno osim sa ispravnim nijetom والدليل على هذا الحديث الشهير انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista se djela cijene po namjerama i svakome pripada ono što je namjerio. وكذلك يشترط لصحة العمل بالإضافة إلى النية موافقة السنة. Isto tako, pored toga što čovjek ima, mora imati djelo i mora imati ispravan nijet, mora imati treću stvar kod sebe kad je u pitanju sama radnje i djelovanje, to jeste djelo mora biti onako kako je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo naravno govorimo o obožavanju Allaha gospodara svjetova. فإذا عمل عملا بلا نية أو لم يوافق السنة فهو عمل مردود. Pa ako čovjek uradi neko djelo, a nema ispravan nijet, ili nije po praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to djelo se odbija. ومن عمل بنية صالحة لكن لم يوافق السنة فهو عمل مردود ومن عمل موافقا للسنة لكن بلا نية وأيضا هو عمل مردود. Ako bude radio neko djelo, a nije mu namjera ispravna, a potrefio sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, djelo mu se odbija. Ako uradi djelo, nije potrebio poslanik, sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nijet mu je ispravan, opet mu se djelo odbija. Znači, mora biti oba dvije stvari kad radi djela. Ma dalil ala annahu yajib ittiba' as-sunnah. Šta je dokaz da čovjek mora da ittiba' la bud min dalil. Qaul an-nabi alayhi as-salatu was-salam man 'amila 'amalan laysa 'alayhi amruna fa huwa rad. Wa fi riwayah man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko radi neko djelo koje nije od nas,
šta znači nije od nas, nije znači naređeno od nas, to djelo se odbija. Ili kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem na hadisu, kaže kad donese neku novu stvar kod nas, ta stvar šta? Odbaci. U kom ma'na rad, ay mardud, ay batil, wala yuqbal. Šta znači odbija? To jest ništavno i ne prima se kod Allaha gospodara svjetova. وإن شاء الله سنزيد يعني كلام حول اتباع السنة إذا كان في وقت نتكلم عن البدعة. أكو بده ورمنا قولت شو إن شاء الله كستيك نعم قولت شو يستمر لنا وتاري يسليجي نسنة تفصلين صلى الله عليه وسلم. نعطيهم ضوابط في البدعة مهمة جدا. ما شو من ذاتي برافل لا كبيت عن وتاري أكو ما شو تسمع مجد سواريته أو سوار أو غرانو نوكي. يقول مؤلف أنه لا يكفر أحد بذنب من أهل القبلة. إيش تاكو سام بيسات كانجي نتكفيري ما نيزودي ما زيري نيكوغا بريبادنيك القبلة بذنبنا نعم من غريها كويجي وشينيا وهذا الموضوع موضوع التكفير الناس فيه طرفان ووسط المؤلف أشار إلى التكفير نعم كده بيتا نعاتي التكفير كده التكفير زاني كويس ما هو نبي وغيري كاجم التكفير تزاتي إزوجي نتشوي كيزيري kad kažeš nekog neko je nekoga protekvirio kako koristi ovaj termin neko je nekoga protekvirio znači izveo ga iz vjere mi muslimani izveo iz vjere što se tiče ove stvari kaže imamo dvije skupine koje su pretjerale jedna s jedne strane druga s druge strane po pitanju izvođenja ljudi iz vjere wa hada mawdu khatir mawdu at-takfir i ova tema tekfir izvođenja ljudi iz vjere muslimana iz vjere opasna kaže tema li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qal man qala li akhi ya kafir wa huwa laysa kadhalik فقد باء به احدهما او قال الا حار عليه يعني رجع عليه نعم jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada neko od vas kaže svom bratu o nevjerniče kaže šta vraća se na nekoga od njih dvojice illa har alej kaže ili kaže drugi hadis kaže vraća se kaže na njega ta riječ wa takfir al muslim yatarattab alayh ihlal damih wa istibahatu malih wa intihaku 'irdih wa hada kulluhu khatir Jer kad kažeš za nekoga, kada protekviriš nekoga i kažeš da je musliman postao nevjernik, to povlači za sobom mnoge stvari. Krv mu bila dozvoljena, i metak mu bila dozvoljena, čas mu narušavaš, mnoge druge stvari. Nurid nabda bi ovo šej bi dhawabit fi at-takfir, thumma ba'da zalika na'tikum aqsam an-nas fi at-takfir. Pa ćemo šej sa spomenuti neka pravila, zapišta pravila u tekfiru, pa ćemo nakon toga spomenuti ljude koji su zalutali po pitanju vrste ljudi koji su sekti koji su zalutale u tekfiru. Evo vam pravila. Sanu tovul fih, lehnu hatiru u hadithu sa'a. القاعدة الأولى أن الأصل في المسلم الإسلام ولا يجوز إخراجه من الإسلام إلا بيقين واضح. Prvo pravilo. Osnova kod muslimana je da je musliman. I ušao je znači u islam kaže šta? Sa jasnim dokazom. I nije dozvoljeno da ga izvodiš iz islama, iz vjere. Da kažeš da izašao iz vjere, sve dok nemaš jasan i ubijeđan dokaz da je on zaista izašao iz vjere. Fa idha shakkayt fi rajul مسلم هل هو مسلم ام كافر او انه ارتد فانك تبني على الاصل وهو الاسلام ولا تحكم عليه بالكفر ايش تعني هو اصلا يعني kad vidiš čovjeka muslimana da radi neko djelo i sumnja su malo da li izašao iz vjere ili nije da li je svojim djelom izašao iz vjere ne vraćamo ako je sumnja kako je od sumnja mi kažemo vrati se na osnovu osnova je da je šta musliman طيب القاعده الثانيه drugo pravilo الاصل ان الانسان او قبل هذا الاصل في التكفير العيني انما هو للعلماء الكبار وللقضاة isto tako drugo pravilo osnova za spuštanje tekvira i pravila da je neko izašao iz vjere kada iz znači na pojedince kada se spušta pravilo ovo pravo imaju samo učenjaci kad je لان الحكم على اعيان الناس انما يشترط له ان يكون عن علم وهذا لا يوجد في عامه الناس نعم Jer osnova kada čovjek nekoga izvodi iz vjere, to je smatranje nekoga, kada smatra za nekoga da je izašao iz vjere i proglašavanje njega nevjernikom nakon što je bio musliman, to moraš, da bi to mogao raditi, moraš imati pri sebi šta? Šerijatsko znanje. A da čovjek mora imati šerijatsko znanje, to je ta stvar, šerijatsko znanje, pripada učenjacima, kadijama, a ne običnim ljudima i da spuštaju svoje te propise kako hoće. القاعدة الثانية يجب العلم بأن التكفير ينقسم إلى قسمين. Druga pravilo isto tako da se propis tekvira dijeli na dva dijela. النوع الأول التكفير الوصفي. Prvi je stvar tekfir تكفير الفعل. عارف ولكن لا بحث عن كلمة. Prva stvar dva dijela tekfir se dijeli na dva dijela. Prva stvar jeste da se tekfir prvi dio jeste tekfir الوصفي to jeste da se tekviri sam opis i samo djelo koje se čini. Misalno. Primjer. Misil man
من سجد لغير الله فهو كافر. هذا يسمى تكفير الفعل وليس تكفير الفاعل. أو تكفير الوصف. Opisa ili samog djela, pa na primjer kažemo, šta znači ovo? Ko padne na seždu nekome drugom mimo Allaha, taj je čovjek nevjernik. مثل ايضا قول النبي عليه الصلاه والسلام من ترك الصلاه فقد كفر الى كاجي بوسانغي صلى الله عليه وسلم اوبي سامو ديلا كروس تكفير كو اوستافي نماز اون يشتا اوزنيفيرو هذا تكفير الفعل او يعني تكفير سامو ديلا هذا التكفير يعني اثر يعني proglašavanje da određeno djelo šta kuf samo posebno vjerstvo yes. هذا يسمى تكفير الفعل ونعم وهذا مبني على التوسعه لا يشدد فيه ما دام ورد فيه النص. نعم. Što se tiče ovo je znači općenito kaže ovdje ima prostor da se priča o tome da je malo ono da se uzme malo olakši u kad je u pitanju ova vrsta tekvira. Da čovjek uđe malo lakše u nju. To samo djelo ostavi čovjek treba da poznaje sve. ويجب على المسلم ان يعتقد كفر الفعل الذي ورد فيه النص. Jer ostavi čovjek šta dužan da vjeruje da je neko djelo nevjerstvo koliko je došao šarijatski tekst da je to djelo nevjerstvo. Yani yajib ala al-abd an ya'taqid i'tiqadan la an yunzil al-hukm an man taraka as-salat faqad kafar, man sajada li ghayri Allah faqad kafar. Mujarrad i'tiqad li hadha al-fi'l. Znači braćo, mi govorimo sad o samom djelu, ne spuštanje djela na pojedinca, nego samo djelo kao djelo govorimo, moramo da vjerujemo ako je Allah subhanahu wa ta'ala rekao ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je to djelo, da to ko radi djelo, da je to nevjerstvo, mi moramo da vjerovati i biti ubeđeni. Ono sa čim je došao Kur'an i Sunnet, to jeste da je to djelo samo po sebi nevjerstvo. A ne da smo ga spustili na određenu osobu. An-naw' al-thani at-takfir al-'ayni wa yusamma takfir al-fa'l. Druga stvar, druga podjela, drugi dio tekvira jeste tekfir, tekvirenje ili proglašavanje čovjekom nečovjeka nevjernikom pojedinačno, znači lično određene osobe. Mithil an aqula, hada mithal takfir al-'ayni, mithil an aqul fulan كافر او زيد او عبيد من الناس كافر هذا هو يسمى التكفير العيني فقال انا primer šta da radimo kažemo taj ta osoba je nevinik a ovo je sa spuštanja propisa na samo ličnu osobu je drugi dio tekvira ili kažemo zeid je nevinik muhammed je ebu omer je izašao iz vjere taj je izašao iz vjere هذا النوع مبني على التضييق وله شروط وضوابط مشدده e odi se sad sužava odi ti nemaš čovjeka pravo puno da priđaš odi nemaš pravo da priđaš Ovdje se, subhanallah, zabranjuje, u osnovi se zabranjuje muslimanima se dotiču ove teme jer nisu dorasli toj stvari i tu i su izrađeni jer se ove stvari gradi, ovaj propis se gradi na nekim stvarima su malo koji su sami po sebi malo žestoke. Pa la yajuz an aqul li ahad min an-nas min al-muslimin ya kafir au aqul Zaid au Ubayd min an-nas kafir illa ba'da an tatawaffaru ash-shurut wa tantafi al-mawani'. I ostavi, nije dozvoljeno s vama da dođeš kod čovjeka da mu kažeš Znači, lično dođeš i kažeš koji je musliman, kad nakon što učinio neko djelo ti mu kažeš ovo ti ne vjeriše. Nakon što se uspostave šartovi i se uspostave uzraci su malo koji mogu spriječiti čovjeka da ne bude stvari. Koji mogu utjecati čovjeka da ne bude nevjernik. A vi stvari ima dosta. وللاسف هذا النوع كثير من الناس يقتحمه من دون علم ولا تخصص. I nažalost šta se dešava? Mnoga braća, mnogi ljudi, muslimani, ovu drugi dio tekvira smo olahko ulaze u njega i olahko tekvire izvade ljude iz vjere, a nemaju se malo ove osnove i temelje znanja koje bi trebali imaju kod sebe prilikom ovoga govora. Wa ubashir ikhwani bi annahu idha mata ahaduna min duni an yukaffira zaydan aw ubaydan min an-nas fa innahu lan yuhasaba ala dhalik li annahu ghayra mukallaf fi hadhihi al-qa'ida. A nahnu ghayru mukallafin bi takfir an-nas bi a'yanihim. Isto tako je na lijepa vijest. Nemojte se, kažem, opterećivati s ovom stvari. Zašto? Jer ostavi, kažem, nas niko ne duži da tražimo i tragamo koji je kafir, da kažemo, ne moraš ti reći uopšte, Zaid je kafir, Muhammed je kafir, kad vidiš neko djelo da radi djelo nevjerstva. Nije to uopšte, ali smo ne dužite sa tim stvarima. I zašto sebe dovodiš tako opasnu situaciju, hvala da pogriješiš. Na. Šurut od tekfir, od ovabitu, leti jembega je te tuvafar, kad tali, avvalan, al-ilm, al-thani, al-amd, الثالث الاختيار نعم uslovi za tekfir neko nekoga protekviruje da bi se mogao doticati ovih stvari na primjer što govori šartovi imenovanja jedni neki od šartova jeste smo na kažu jeste znanje da mora biti znanje za to djelo da mora biti namjera za djelo الثالث العلم والعمد العلم والعمد والعلم والعمد والذكر
قلنا ذكر. ماذا تقصد بذكر؟ يعني يكون ذاكرا. نعم بشرحها الان الشروط. انا بشرحها نعمل ذاكرا علم ولكن عالما بالكفر ان هذا كفر شرطيك زنانيا ناتش تزنا ده تو ديلو نيفيستو عمد يست ده نعمل رادي تو ستوار اذاكرا كاجو ده سفيستان توغا شتا راتي الاختيار تو يز ده يون يزبرو ده رادي تو ديلو. نعم الأول العلم أي أن يكون أن يعلم بأن هذا الفعل الذي فعله أو القول الذي قاله أنه كفر. فإذا كان ضد العلم الجهل. فإذا عمل عملا جاهلا أنه كفر أو قال قولا يجهل أنه كفر فإننا لا نكفره. Znači ostao da bi čovjek musliman izašao iz vjeri kada uradi djelo nevjerstva. On prije svega mora imati znanje po pitanju tog samog djela. Pa može se kaže desiti da čovjek musliman uradi neko djelo koje je samo po sebi nevjerstvo, ali on jadnik ne zna da je to djelo nevjerstvo. Ili izgovoriti djelo nevjerstvo, on ne zna da je to djelo nevjerstvo, ne može ga ti kaže protekvirati. Zašto? Zato što nema znanja o tome da je to određeno djelo izvodi čovjeka iz vjeri. والنبي الله جل وعلا يقول ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا أي جهلنا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. الخطأ يعني الجهل. فالجهل هذا عذر يعذر به الإنسان من التكفير. إسلام كاجة الله سبحانه وتعالى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وقتا كاجة господар ناش نمو ينسكازتي أكو زبوراويمو يلي أكو شتا أكو بغريشم توسي أكو قدمو نزلس أكو نزلس. I da Allah smo došlo u hadiju, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podigao čovjeka, ono, istukme l-haditha. Rufi'a'l-umeti l-hata wa'l-nisyan. Hata wa'l-nisyan. Da je Allah smo podigao, otklonio znači od moga umeta grešku, to jest neznanje. Ili zaborav, ili ono na čemu su bili šta prisiljeni. Jamil. Wa mimma yadil ajdan ala anu yushtarat litakfiri al-ilm hadithun azim fil Bukhari an rajulan min bani Israil kana musrifan ala nafsihi bil ma'asi. Tafadhal. Jedan isto od hadisa koji ukazuje na to da bi čovjeka izveo iz vjeri i da je uslov subhanallah da se izvede iz vjeri da mora biti poznavati to djelo, da treba znati da je to djelo izvodi čovjek iz vjeri ako ga učini, jeste hadis, poznat hadis koji kaže, govori o čovjeku subhanallah koji radi mnogi grijehe u životu. Lama hadarahu l-maut, kala li abnaihi, iza ana mit, fa ahriquni, thumma dharuni fil ramad fil hawa. Yani jalu hawa fi rama hruqu thumma yakunu ramada thumma rmu fi sada osoba koliko griješila kad je došlo vrijeme da umre, rekao svojim djeci, svojim sinovima, kaže kad umrem spalite me, kaže, pa moje pecao, kaže, pepeo bacite, kaže, ramad, kaže, kao neka god nese vjetar da kopne, neka nese svega. Qala fa wallahi la in qadira Allahu alayya la yu'adibanni 'adaban la yu'adibu ahadan min al-'alamin. Jer sobrano radio grijeh koji radio, kaže, tako mi Allah, ako mi se Allah kaže dočepa, kaže, kazni me, kaže, tolikim, kaže, kaznom, nikad nikoga neće kazni kao što je mene kaznio. Gledajte kakva je djela Allah bi znao iza sebe. فَلَمَّا مَاتْ فَعَلَ بِهِ أَبْنَاهُ كَمَا وَصَّى. I kad je to uradio, to je stvar kada je umro, njegovi sinovi su radili ono, onako isto ono što je on tražio od njih. فَأَمَرَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ أَنْ يُجْمَعَ هَذَا الرَّجُلْ وَأَنْ يُعَادَ إِلَيْهِ. فَلَمَّا وَقَفَ بَيْنَ يَدَيْهِ قال ما حملك على ما فعلت يا عبدي قال مخافتك يا رب. استفهم كسد دسلو то што кас разбацал него пепео ветар од њо Аллах само наредио да се сакупи човек и да се каже појави пред њим. Па је питао њега, каже, о робе мој, каже, зашто си, каже, урадио ово што си урадио, каже, шта те, каже, шта те натерало ту радиш? Он је рекао, каже, каже господару, каже, страх од тебе. فغفر الله له فادخله الجنه. Па му је каже Аллах субхана тала простио. هذا الرجل ارتكب محظورين من محظورات الايمان, ارتكب ناقضين من نواقض الايمان. استاذ شتاي فور اوه чуј фуради две опасне ствари које утичу на његово име звала ومع ذلك које га изводи из вјере а поред тога и поред тога بقول هذا لا ومع ذلك غفر الله له وادخله الجنه. اي поред свега тога Аллах му опрости и увео у дженет. الناقضان الاول شك في قدره الله عز وجل ومن شك في ان الله على كل شيء قدير فهو كافر. Znači dvije stvari uradio koje same po sebi izvode čovjek iz vjeri. Prva stvar koju uradio, sumnjao Allah subhanahu wa ta'ala šta? Moć, mogućnost da će Allah subhanahu wa ta'ala može tako, kada čovjek na takav način nestane, da ga Allah može proživiti. Ako sumnjao Allah subhanahu wa ta'ala moć, jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala za sebe, va huwa ala kulli shay'in qadir, on je sve stanje da učini, ovaj sad sumnjao da će ga moći, da će moći da ga proživi na ovakav način, ako sumnjao Allah subhanahu wa ta'ala moć da je sve u stanju da uradi, takva osoba ostavi izlazi iz vjeri. الناقض الثاني شك في البعث والنشور
ومن شك في البعث والنشور فهو كافر، زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا في السماء الكفر، قل بلى وربي لتبعثون ثم لتنبؤون بما عملتم وذلك على الله يسير. ومع ذلك لا يجوز لنا أن نكفره ولا يكفر لأنه كان جاهلا. هذا الشاهد. I druga stvar, samo isto koja poništava iman, koja je bila kod njega, je da je sumnjao u preživljenje. Jer je sumnjao da će ga Allah na ovakav način moći šta? Da će ga Allah preživjeti na ovakav način. A ko sumnja u preživljenje, ko sumnja u preživljenje, da li će Allah smanotala preživjeti čovjeka, to je kod islamičnjaka šta? Kod Allah smanotala nevjerstva. Zajamala ledina kefara leju bahtu, kaže Allah smanotala, misle oni koji ne vjeruju da neće biti proživljeni. Što znači da je sumnja u preživljenje šta? Nevjerstvo. Kaže Allah, rekao mi Allah, ne, kaže, bit ćete proživljeni do kraja ajeta, ukazuje na to subhanahu wa ta'ala šta? Da je sumnja u proživljenje nevjerstvo, međutim, pored toga smo što ima ove dvije stvari subhanahu wa ta'ala, nije nam, kaže, bilo dozvoljeno, nije nam dozvoljeno da ga šta protekujemo, zašto? Zato što u osnovni čovjek bio džahil, neznalica, a na kraju krajeva Allah ga je sam u uđenit. Idan min mawani' at-takfir al-jahl, fa idha kana jahilan fa innahu la yukaffar. Wal jannatu la yadkhuluha al-kafir. Na'am. Asam aw jannatu ako sama čini da Allah subhanahu wa ta'ala čuje u dženet, znači nije bio od nevjernika. Jer ne može nevini kuću dženet. Elan ajde al jumla ajde. Al jahl. Qult idan huwa jahl. Idan dhidd al ilm al jahl. Fal jahl min mawani' at takfir. Fa idha kana shan jahl la yukaffar. Što znači subhanallah? Nešto što se suprotstavlja ovim stvarima jeste kaže samo znanje. U stvari što nešto se suprotstavlja znanju jeste kaže šta? Al jahl, ne znanje. To jest čovjek ukoliko ima neznanje kod sebe, nema pravo da ga šta? Da ga protekfir. Al shart al thani al ikhtiyar wa dhidduhu al ikrah. Druga stvar jeste koja i drugi uslov jeste sam izbor. Da čovjek bira i izabira da radi to djelo. Suprotno tome je šta? Prisla, da ga prisli da uradi to djelo. Yani la budda an yakuna ash-shakhs yaf'al al-kufr aw yaqul al-kufr wa huwa mukhtar ila dhalik radiyan bihi. Amma idha kana mukrahan ala qawli al-kufr aw fa'l al-kufr fa inna la nukaffiru. Šta to znači? Da čovjek kada radi djelo nevjerstva mora on sam izabrati to djelo nevjerstva. To znači on je izabrao da radi to djelo. U protivnom, ako je čovjek prisiljen da radi to djelo, prisiljen da uradi to djelo, nije nam dozvoljeno da ga tekfirimo. Ma dalil ala dalil. Šta je dokaz ovo? Qisat Bilal ibn Rabah wa Ammar ibn Yasir kanu yu'adibunahum fi batha Makkah fa kan yaqulu lahu sub ar-rasul wa qul yani wa yaqulu lahu yani a'bud Allah wa a'bud 'Uzza fa kan Bilal yaqul ahad ahad fa qala lahu an-nabi alayhi as-salatu was-salam لو قلت لهم أو أجبت لهم بلسانك وقلبك مطمئن بالإيمان فأنزل الله عز وجل من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان لأنه كان مكره بلال فيجوز لمكره أن يقول الكفر أو يفعل الكفر مدى مكره هذا شاهد هو كذا هو لا تشوي كاكورا دي ديلا نيفرسا إس بريسلي أجي بريسلي دي غورا دي نيدل زيزيري يستبريتش بلال ابن رباها إلي عمار ابن عاسرة يسوي مشسي جستوكو مучили и кажнявали. Tražu se od njih da kažu, reci da je onaj lat Bog, da je ovaj Bog. Gdje su tražili da potvrde njihova božanstva da su istinska šta? Istinska božanstva. Ali Bilal ibn Rabah je govorio šta? Nije htio priznati. Govorio je jedan, jedan, jedan. Pa je subhanala poslanik sallallahu sallam rekao, kaže da si im odgovorio, a srce ti bilo, kaže, smirano iman, vjerovanju, ne bi, kaže, ne bi to naškodila. Pa Allah subhanahu ta'ala nakon spustio toga, spustio govor, illa men, illa men ukriva qalbuhu mutmainnu bil illa men kafara billah, kaže osim oni, kaže, koji ne vjeruju Allaha, a nakon toga kaže osim oni, kaže, šta, koji su prisiljeni, a srce im je šta smirano na imanu. Znači Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio ovom ajetu šta da čovjek u prilikom prisile izgovori riječi kufra pod uslovom da mi je srce i da je šta na imanu, na ispravno vjerovanje. الشرط الثالث العمد وضده الخطا فاذا قال الانسان الكفر او عمل الكفر خطا فانه لا يكفر بذلك. Druga stvar isto da čovjek zaista ima namjeru da kada uradi djelo nevjerstva zaista ima namjeru da radi to djelo, to jeste da nije pogriješio. Znate, neka čovjek može nešto da uradi ili izgovori nesvjesno i griz greški, a nije ciljao da uradi tu stvar koju je, da kaže tu stvar koju je izgovorio ili da uradi to djelo koje je uradio. Pa koliko čovjek pogriješio greškom uradi djelo, ne znači namjer, nije namjere, greškom ti nešto izađe iz usta, na primjer, to ta te stvar ništa može spriječiti da ne budeš nevinik kako si izgovorio radio djelo nevjerstva. Wa dalil qulu ta'ala rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala zato kaže al gospodaru nemoj nas kazniti ako šta zaboravimo ili ako pogriješimo. Razumite, to je greška. Qala an-nabi alayhi salatu wassalam qala Allah qad fa'alt, yani odgovara na ovaj hadis, na ovaj ajet odgovara poslanik sallallahu alayhi wasallam hadis, kaže rekao je Allah, kaže uradio sam to.
To jest neće vas kazati ako pogriješite, zaboraviti ili ako pogriješite. Wa hada yaqa min ba'd an-nas al-khata ahyanan yaqul kalimat al-kufr aw yaf'al al-kufr min ghayri qasd min ghayri ta'ammud wa a'tikum qissa. I dešava se ovo, kaže, ovo se desi da neka čovjek izgovori riječi nevjerstva, nije htio da izgovori, ali jednostavno mu izašlo, izletilo. Znači, nije namjerno izgovorio te riječi. Sad ćemo kada spomenuti priču. Hadith ibn Mas'ud, ovo je kisa fi sunnah, ana nabi sa sallam kal, lallahu ašeddu farahan bi taubati abdihi min ahadikum fi ardin falah. Hadith je ibn Mas'ud, spominje, hadith prenosi ibn Mas'ud hadith, gdje kaže, poslanik sallallahu sallam kaže, Allah se raduje više taubi svoga roba od čovjeka, kaže, koji je bio u pustinji. Naam. Fi ardin falah ma'ahu rahilatu, yani dabbatu, wa 'alayha mata'ahu wa zada, yani ta'amahu. Fa da'at minhu. Fa jalasa tahta dhilli shajaratin yantadhiru al-maut. Fa baynama huwa kadhalika idh wajada naqatahu 'inda ra'si fa akhadha bi khitamiha wa qala Allahumma anta 'abdi wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati al-farah. Znači, ovaj hadis kaže da Allah subhanahu wa ta'ala naradio se tebi pokajanju svoga roba. Više od čovjeka koji uradi sljedeću stvar, nalazi se u pustinji. I sa njim je, kaže, njegova jahalica. I na to jahalicu hrana i piće, sve mu je tu, čitav život, pustinja. I nakon toga se malo izgubi svoju tu devu ili jahalicu koju je imao kod sebe. I nakon toga šta ćeš u pustinji, kaže, tu je kako jeste, nakon toga odje do drveta i čeka smrt. Jednostavno zna da će umrijeti jer mu je život čitav, šta, ovisi o toj jahalici. I kaže, dok je ležao tu ispod drveta, kaže, odjednom se pojavila ta životinja. I od sreće i zadovoljstva zgrabio se vala za tu svoj život. Zgrabio se vala, kaže, za te uzde njene. I rekao, subhanallah, od zadovoljstva, za zahvali Allahu, gospodaru svjetova, gospodaru moj, kaže, Allahu moj, kaže, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Vidite šta je rekao? Ti si moj, Allahu se obraća, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Htio da obrnuto to kaže. Međutim, izletilo mu drugačije. فقوله أنت عبدي وأنا ربك هذا لا شك أنه كفر لأن هنا ادعى الربوبية لكننا لا نكفر ولا يكفر لأنه مخطئ من شدة الفرح من شدة الذهول الذي أصابه بسبب الفرح الذي عنده. نعم. أي شو سدش هذا؟ شو أني أقول؟ قول الله موي تيسي موي رب يا سيد توي господар نيما سومي هذا أول قول نبي الله يزودي شوي كزيري. يس سام تيم بريزنا ستي господар بريزنا شلاو ne pripisuje sebe kao gospodara. Međutim, da li on ovo htio reći? Ne. On je, kaže, iz želje za tom jahalicom, čežnjom i želje da ne umre su mala, toliko ga je potrefila sreća za ovdje kad je vidio tu jahalicu i tu devu, tu ranu, taj svoj spas, izgovorio to što je govorio, znači, pogrešno. طيب, الان ذكرنا هذه الشروط. من الذي يمكن أن يعرف انطباق هذه الشروط على أعيان الناس, على زيد وعبيد من الناس؟ E, gledajte se, braću. Mi smo sad pomijenili ove šartove. Samo šartove, nismo spomenuli drugu stranu. Samo smo šartove spomenuli. Pitao ši, ko je od vas sad u stranu, kaže da sprovodi ove šartove, kaže da obične ljudi. Ma, la ja'rif hada, illa al-ulama wal-qudat. Ovu stvar, kaže, ne može niko znati, osim, kaže, učenjaci i kadije. Wa li hada, yushtarad fi takfir an yasdura min al-ulama wal-qudat. Fa idha sadara min amati nasu, au mimman lejsa min ahli al-ilm, أو طالب علم صغير فإنه لا يقبل حتى لو كان طالب علم متمكن لا بد من كبار العلماء ولا بد من القضاة لأنه حكم على أشخاص فلا بد من هذا. إذا توش نوع سفر سام أبسي بنز قلنا هو سفر سفر تشا إما يبراود بريتشا إنسان ما سام كاجو تشنياتي إي كادي إذا تو كاجو نية دوسنا أبشني سفي أبشني سفي دا سبابي وين سفاري ما يأكل بينك ودوبشتوك سفي تعامتي ناس أبشتوك يودا أبشني يودي spomenuo je stvari, govori ovaj nevijenik, ovaj ovakav, ovaj nakav, mi kažemo to od njega ne primamo. Isto tako kaže, osima se kaže od običnog, ovo se kaže ova stvar, vraća se onima koji imaju znanje. Isto tako obični, kaže onaj čovjek, onaj obični talibul ilm, koji traži znanje. Bez obzira što traži znanje, kaže, ukoliko nije siguran, nije, on nema veliko znanje, kaže, ne može se, kaže, stvar uzimati, kaže, od njega, nego se, kaže, stvar vraća samo na velikane, na učenjake i vraća se na kadije. وأضرب لكم مثال في التكفير يتضح به المقال. Evo vam kaže sa primjer, kaže da će vam primjer u tekfiru, bit će vam jasno ovo što smo vam rekli. الآن, من الذي يحكم بقطع يد السارق? Ko je taj koji sudi i govori da se treba odrezati ruka lopovu? Kaže ovo redao. Dajte mi odgovor. Kaže, je kul kadi. Ahsan. أيهما أشد قطع يد السارق أو إخراج الشخص من الإسلام إلى الكفر؟ شتاي غوري؟
da se odraže ruka lopovu ili da izvodiš čovjeka iz izvodiš čovjeka iz lama da mu kaže da je nevjernik. من الذي يعرف طبعا السرقة لها شروط فلا يقطع يد السارق مباشرة أي سارق يؤتى به من الشارع يا شيخ هذا سارق خذوا فاقطعوا يده لا يمكن القاضي أن يفعل هذا gledaj, sad što se tiče same rezanje ruke kradljivcu, ne može se rezati ruka kradljivcu tek tako u šarijatu, u islamu. Nego imaju uslovi koji se kad se ispune, tek onda se kradljivcu reže, šta? Reže se ruka. Što znači, ne može tek tako ići. نعم حكم السرقة في الشريعة والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما هذا حكم كلنا نؤمن به ولا نشك فيه كإيمان نؤمن به هذا يسمى الآن حكم وصفي أو حكم الفعل نؤمن بأن السارق تقطع يده لكن حتى ننزل هذا الحكم الوصفي هذا الفعل على الفاعل لا نستطيع نحن إنما لابد أن نرده إلى القاضي لينظر هل شروط السرقة تنطبق عليه وإلا لا Znači, osobi kaže, nije dozvoljeno da uzme svaku, gdje god neko nešto ukrade u ruci, ga vam odrežimo ruku. Što se tiče samog propisa, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, sarihotu, kradljivci, otrknite, šta, odrežite? Ruku. Ali šta? Sad, da li to znači, sad kad vođe bilo koji lopov, kaže, ako nešto ukrade, da ga sad treba odrezati ruku? Kaže, ne. Nego se taj lopov, kradljivac ili kradljivica, uzima i dovode se kod kadije. E kadija nakon toga se malo gleda, propis je jasan da se reže ruka, ali gleda se malo da li su ispunjeni uslovi, šartovi uslovi koji dozvoljavaju da se tom kraljivcu istom odreže ruke. Al-qudat ya'rifun anna as-sariqa laha shurut. Mathalan min ash-shurut an yasriqa min hirs wa an yasriqa nisaban. Fa rubbama ya'ti كيف النصاب؟ ما معنى النصاب؟ النصاب يعني ان يكون يبلغ مبلغ معين يعني مثلا مبلغ معين ليس قيمه له اي نعم ربما يسرق شيئا يسير ليس له قيمه فهذا القاضي لا يقطع عليه فيقطع مع انه ربما يسمى سارق نتوفر فيه الشروط فالسرقه لها شروط وبعض الناس عامه الناس قد يكون هذا سارق يجب نقطع يده فاذا ذهبوا به الى القاضي يقول لا هذا ليس سارق لم تتوفر فيه شروط وبالتالي يطلقوه يذهب مثله الزاني ومثل I na primjer, kaže, jedan od uslova kad dođe kradljivac, jedan od uslova da bi mogao ruku otkinuti, jeste da to što je on ukrao, da mora biti ukradeno sa mjesta koje je čuvano. Razumijete? Ako je ukrao sa čuvanog mjesta, može se mu se trezati ruka. Isto jedan od uslova, spomnimo neke od uslova, nije sve spomenuši. Jedan od uslova da to što je ukrao mora imati svoju vrijednost. Ukoliko to što je ukrao nema nikakvu vrijednost, onda se ruka zbog toga ne reže. I ukoliko nema svoju vrijednost, ili imetak koji je ukrao nije čuvan, puštaš ga da ide dalje. Ne reže mu se ruka. وكذلك الحكم بكفر فلان من الناس ما تستطيع أنت ما عندك علم وما عندك يقين ربما تسمع أن هذا الشخص قال الكفر لكن لما يأتي إلى القاضي فيسأله القاضي أنت قلت كذا لا ما قلت كذا إنما قلت هذه العبارة فينظر إلى القاضي لا هذه العبارة ليست كفر إنما الناس كذبوا عليه فهموها هكذا أي نعم وفهموا أو كذبوا عليه إذا تقول ناتش كذب بيتون تكفير تكفيرين يلودي سبحان الله Čovjek nešto kaže, dođu ljudi, kaže, o, vidi šta je rekao, izašao iz vjere, vidi šta je napisao, izašao iz vjere. I sad takva osoba dovlači se, dovede se kod kadije. I kadija kaže, jesi ti gledao, jesi rekao tako i tako i to i to? Kaže, ne, nisam ja tako rekao. Daj vam da vidi šta si napisao. Kadija pogleda šta je napisao, kada ono ljudi shvati na jedan način, ali stvar se može shvati nekad na drugi način. I kadija kaže, ne, ovo je u redu, nema ništa, nikakvih problema sa njim. I takva se sada pušta, izvodi se iz vjere. لعل نختم هذا يعني طولنا احنا في التكفير لان اهميته حديث الساحه لكن نشير ايضا النقطه الى ان الناس في التكفير طرفان وسط هناك من يمنع التكفير مطلقا ولا يرى التكفير لا الوصفي ولا التكفير العيني ولا يرى جواز التكفير حتى لا بشروط ولا بضوابط ولا موانع وهؤلاء مرجئه toliko što se tiče ovog samog tekvira, samo ću vam kaže spomenuti još jednu stvar, ove skupine koje su zalutale po pitanju tekvira. Imate skupinu koja ne tekviri nikako. Znači, musliman uvijek, šta god da uradi, šta god da kaže. I nema kod njih ni ovo tekvir djela, što smo spomenuli, niti spuštanje tekvira na pojedinca. Kod njih je musliman uvijek, musliman potpunog imana, to su murđe, koje smo spomenuli malo prije. Al nau' athani fil muqabil, wa humul khawarij. الذين يكفرون الناس بمجرد الذنوب والمعاصي الصغيرة والكبيرة ويتساهلون في التكفير
ويكفرون الناس بدون شروط ولا ضوابط مباشرة. هذا كافر مباشرة. هؤلاء خوارج أيضا هي طائفة ضالة. درجة سوا درجة سكتة ما تسكتة كلها سوبر تسكروز هو سكتة. أتوي gdje tekvire ljude, izvode ljude iz vjere na naj, zbog najobičnijeg grijeha, zbog malog grijeha, velikog grijeha, bilo koje grijeha, kad god uradi, on izaš iz vjere. Ne gledajući šartove koji imaju, niti ima vanje stvari koje mogu spriječiti čovjeka da ne bude vjernik, da ne bude nevjernik, kod njihovih stvari uopšte nema. Ne gleda se na osnovu, gdje si li uradio neki grije, ti si izaš iz vjere i ti si nevjernik. Haula al-Khawarij yukaffiruna التكفير عندهم أسهل من شرب الماء ويكفرون وهم ليس عندهم علم ضليع يعني قوي ولا يهمهم توفر شروط انتفاء الموانع. اي شو ستيتش خوارج كوي ازودي مسلمان الله كوي زيري كاجي ازودي مسلمان زيري لاكشي نيو كاجي كدا بيو ودو يعني لاكشي مي تو ديلو نيو بيو نيو ودي يعني كو كاجي كو دوجي وتو استواري. I kod njih kaže nema neko šerijatsko znanje, jako znanje da kaže da on ima, da zna, da je svjestan toga da imaju šartovi za tekfir, da imaju umelani, tekfir i druge stvari koje mogu utjecati da osoba šta ne bude nevjernik. Ahlu sunna wal jama'a wasatun bayna al khawarij wa bayna al murji'a. Ahlu sunna wal jama'a izabrali su srednji put između murji'a. Kad kažemo ahlu sunna wal jama'a kažemo onda ćemo svi ashabi, tabi'in, tabi tabi'in. Jeste, izabrali su srednji put. Nisu kaže otišli na ovu stranu murji'ama, nisu otišli na ovu stranu kod khawarija, nego fayaqulun بأن التكفير حق وأن التكفير الوصفي الذي هو تكفير الفعل حق ويجب للمسلم أن يعتقده وأما التكفير العيني فهو حق إذا توفرت فيه شروط وانتفت الموانع. نعم. فكاجي سبحان الله شتيجة تكفير سامو ديلا. Znači, samo djelo da se može postoje i djelo koje čovjek ako uradi, da li jezik ubeđenjem ili djelom, samom praksom, da je to djelo samo posebno vjerstvo. Ali s druge kaže strane, međutim, ne spuštaju, to je propis na pojedinca, sve dok se šta, ne ispune šartu imevanja. وَيَكِلُونَ الْأَمْرَ إِلَى الْعُلَمَا وَالْقُضَاءِ I ostavljaju ovu stvar učenjacima i kadija. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل.